trojica osumnjičenih za Vanjino ubistvo sve priznali u pritvoru. Poznato i zašto je ubijena pre nego što su tražili otkup. Jedna stvar ih poremetila. Trojica osumnjičenih Velibor Manev, Vlatko Kešišev i Bore Videvski priznali su umešanost u otmicu i ubistvo Vanje Gorčevske i Panča Žežovskog. Šef Skopskog tužilaštva Gavril Bubevski nagovestio je da se oni gone za tri krivična dela, uključujući i ubistvo. Na ispitivanju su otkrili vreme kada je Vanja ubijena, a kada Panče. Imamo priznanje osumnjičenih ko je za šta odgovoran, rekao je glavni javni tužilac Gavril Bubevski. Prema pravim informacijama, oni su u svojim izjavama rekli da su Vanju ubili jer je stvar izmakla kontroli. To je njihova verzija, dodao je Bubevski. Biološki tragovi su uzeti i ispituju se. Kada budu objavljeni rezultati, sledi istraga i više detalja. Posle ovoga bit će zatražena najoštrija moguća mera, dodao je Bubevski. On je istakao da je određen pritvor od 48 sati radi obrade dokaza i obdukcije tela, nakon čega će MUP izaći sa odgovarajućim izveštajem i javno tužilaštvo otvoriti postupak, nakon toga će moći da ispričaju više detalja. 14-godišnja Vanja pronađena je mrtva u Skoplju. Kao motiv navodi se koristoljublje. Kako je saopšteno danas na konferenciji za medije, devojčicu su kidnaperi likvidirali zbog panike kada su videli da je ceo region traži. Jedan od osumnjičenih rekao je da je panika razlog ubistva. Rečeno je i dodato da ni policajcima nije jasno zašto je dete ubijeno pre nego što su tražili otkup. Ranije na konferenciji je potvrđeno i da je otac devojčice organizovao otmicu. Zbog sumnje da su umešani u otmicu i ubistvo 14-godišnje Vanje, trojici osumnjičenih je određen pritvor. Dok je glavno osumnjičeni Ljupčo Palevski, poznat kao Palčo, u bekstvu. Vasko Stojkov, advokat Ljupčeta Palevskog, glavnog osumnjičenog za ubistvo Vanje Gorčevske, rekao je u telefonskom razgovoru za makedonsku Telmu da nije znao da je on odgovoran za ubistvo devojčice. On je dodao da je Palevski zamolio da ga odveze u Beograd na ispitivanje jer nije imao vozilo. Ranije su mediji preneli da je on bio sa osumnjičenim kada je pobegao iz zemlje. Zamolio me da ga odvezem u Beograd jer nije imao vozilo i nije mogao da nađe notara da mu prevede vozilo. Nisam imao nikakve veze sa ovim. Znam da je trebalo da ide u Beograd. Rekao je da je zakazao preglede. Rekao sam mu da ću ga ja odvesti. Nisam znao ništa o ubistvu, rekao je Stojkov. Istakao je da se on vratio za Skoplje, a da je Palevski ostao u Beogradu jer je morao na ispitivanje. Ostao je u Beogradu jer je sutradan morao na preglede i rekao je da će se vratiti ako sve bude u redu. Ako ne bude, rekao je da će ići u Istanbul. Kada sam se vratio, policija me je prvo pretresla i pitala, a onda sam im rekao, kaže advokat Stojkov. Kada je shvatio za šta se sumnjiči Palevski, advokat Stojkov mu je poslao poruku da se vrati i da izjavu jer se radi o ozbiljnoj stvari. Međutim, nije želeo da otkrije da li je i kakav odgovor dobio. Rekao je da je to rekao policiji, ali od tada nema kontakt sa Palevskim, koji mu je osim što mu je u pojedinim slučajevima bio advokat, bio i prijatelj. Stojkov objašnjava da je imao dobru nameru da mu pomogne. Ja sam advokat i da sam išta znao, sigurno ne bih to krio, rekao je Stojkov u telefonskom razgovoru za Telmu. Ljupčo Palevski, poznat kao Palčo, prema saznanjima iz istrage je glavno osumnjičeni za ubistvo 14-godišnje Vanje i 74-godišnjeg frizera Panča Žežovskog.
nedostupan je nadležnim organima i nalazi se van zemlje. Makedonska javnost sa pravom pita zašto je MUP dozvolio da glavno osumnjičeni za ubistvo maloletne Vanje Gojčevske pobegne i da li je to bilo zbog toga što su bili previše zauzeti samitom OEBS-a, pišu danas skopski mediji. Mediji pišu da je glavno osumnjičeni Ljupčo Paleski Palčo, koji je u bekstvu bivši građevinski mag, bivši predsjednik gradske organizacije SDSM u Skoplju, vlasnik nedeljnika Start, autor podcasta Teški u Abeti na Infomaksu i osnivač stranke Pravo. Palevski je iz Skoplja. Dok je cijela makedonska javnost tragala za nestalom devojčicom, on se svakodnevno oglašavao na Facebook profilu. Njegova posljednja objava je od 1. decembra oko 14 časova. U petak, kada je završen OEBS-a u Skoplju, imao je 6 postova na Facebooku vezanih za politiku. On je 29. novembra, 2 dana nakon nestanka i ubistva devojke, imao video obraćanje svojim pratiocima, opet vezano za politiku, kao i nekoliko drugih političkih objava. Ljupčo Palevski Palčo uhapšen je u junu 2020. godine. Palevski se potom vratio iz inostranstva, ali ga je policija osudila na kućni pritvor. U septembru iste godine biznismen Palčo je zadržan na beogradskom aerodromu na putu za Moskvu, a posle 8 mjeseci ponovo je pušten, nakon čega se vratio u Makedoniju. Tada je uhapšen po poternici Hrvatske zbog nekog navodnog duga svoje kompanije u ovoj zemlji. Palčo je bio osumnjičen i u jednom od predistražnih radnji SJO Nikola Tesla, zbog čega mu je izvršen pretres kuće, kada su navodno pronađene bombe. Palevski je također uhvaćen sa puškom bez dozvole u maju ove godine kod tunela Demir Kapija i Avorica. Prema informacijama do kojih je došao portal Skopska večer, Palevski je uhvaćen zajedno sa još 3 osobe u potrazi za zlatom i pokušao je da baci pištolj za koji je imao samo dozvolu da posjeduje, ali ne i da ga nosi. Svi osumnjičeni za ubistvo 14-godišnje Vanje članovi su iste partije. Policija je pretresla prostorije partije i uzela dokazni materijal koji će dalje biti istražen, rečeno je na današnjoj konferenciji. Osumnjičeni je 29. novembra, 2 dana nakon nestanka i ubistva devojke, objavio video obraćanje svojim pratiocima, opet vezano za politiku, kao i nekoliko drugih političkih objava. Samo dan nakon ubistva devojčice održao je govor od sat i po u kome je govorio o pranju novca u Makedoniji. Istog dana objavljuje 2,5-časovnu video debatu. Postoji nekoliko drugih političkih objava. Na dan kada je Vanja oteta i ubijena, nije objavio ništa na Facebooku. 22. novembra, kada je nestao ubijeni Panče Žežovski iz Velesa, Palevski je imao nekoliko političkih objava na svojoj Facebook stranici. Ni u jednom trenutku nije spomenuo nestale ljude za kojima je tragala cela Makedonija. Umjesto apela objavljivao je svoje političke stavove kao i stavove svog političkog pokreta Desna. Sa ovim pokretom su povezani i ostali osumnjičeni za ubistvo i 14-godišnje Vanje Dočevske i 74-godišnjeg Panča Žežovskog. Za ubistvo je osumnjičeno 5 osoba. Sumnja se da je Palevski pobegao iz zemlje i on je bivši građevinski preduzetnik, sada politički aktivista iz Skoplja.